Predsjednik Federacije Živko Budimir pokrenuo je postupak imenovanja ministra financija nakon što je smijenio dosadašnjeg Antu Krajinu. U međuvremenu pismo namjere MMF-u nije poslano, a i MMF je odgodio zasjedanje planirano za 22. januar. Tako je Federacija dobila još vremena da riješi krizu, ali i produžila period u kojem neće imati novac MMF-a. Na pismu namjere koje bi trebalo biti upućeno MMF-u još uvijek nedostaje jedan potpis. Smijenjeni ministar financija Federacije Bosne i Hercegovine nije, niti će ga potpisati. Peta tranša, inače zaostala iz prethodne godine u iznosu od 93 miliona maraka, upitna je. Ako bi bila 29. januara, nema sredstava od MMF-a. Dakle, morat ćemo raspolagati sa onim sredstvima koje imamo ovdje, što znači dodatno komplikovanje situacije, dodatno kašnjenje u izvršavanju nekih obaveza. Prve žrtve prisutne krize i vakuma u Federaciji su ratno-vojni invalidi, kojima su naknade trebale biti uplaćene danas. Problem finansiranja grada Mostara potpuno je u sjeni aktuelne političke situacije u Federaciji. Prema trenutnom raspoloženju premijera Nermina Nikšića, čini se da nadležni u Federaciji ne dijele stav OHR-a i ključnih političkih partija iz Mostara, da entitetska vlada i parlament trebaju riješiti pitanje budžeta, odnosno privremenog finansiranja ovog grada. Mostar je u pat poziciji. Iz OHR-a isti stav. Pitanje finansiranja Mostara treba riješiti djelovanjem federalne vlade i parlamenta, što je stav ključnih mostarskih političkih partija. Premijer Nikšić uslovno je protiv donošenja pojedinačnog rješenja kojim bi ove institucije proglasile privremeno finansiranje Mostara. Nikšić to nije potvrdio, ali iz vlade ipak stižu informacije o započetim analizama koje bi mogle dovesti do eventualne pripreme izmjena zakona o budžetu i lokalnoj samoupravi. Mogu uslovno riješiti vrlo teško. Zašto bi onda bilo koja druga opština, bilo koji drugi grad u Federaciji Bosne i Hercegovine imao lokalne izbore, imao opštinsko vijeće i donosio budžet opštinskog vijeća, onda bi svak došao u vladu Federacije ili u parlament da mi proglašavamo budžet grada Sarajeva, recimo. Zašto bi Mostara?